Poštovani gledatelji, dobro veče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja izdvajamo. Kako su meteorolozi najavili, sinoć je počeo padati snijeg i na području Sanskog mosta, koji nije prouzrokovao veće poteškoće u normalnom odvijanju svakodnevnog života. Najavljivana promjena vremena i pad temperatura donijeli su i prvi snježni pokrivač ove jeseni. Snijeg je tokom noći padao širom zemlje, pa je tako bijeli pokrivač već formiran na livadama, krovovima kuća, ali i saobraćajnicama skoro svih gradova. S obzirom na to da se snijeg ne zadržava i da nije pao u većim količinama, dežurne službe nisu imali potrebu za čišćenjem i uklanjanjem snijega sa javnih površina, tako da nisu zabilježeni veći problemi u odvijanju saobraćaja, a ni pješacima nije otežano kretanje. Za razliku od grada, u okolnim prigradskim područjima zimski pokrivač je nešto veći, gdje se i duže zadržao. Zadovoljavajuće je stanje na putevima, iako trenutne vremenske prilike otežavaju i usporavaju saobraćaj, a vozačima se preporučuje opreznija vožnja. Prve snježne padavine potkraj ove godine donijele su i probleme u saobraćaju, pa je tako u blizini sela Tomina na magistralnom putu koji povezuje Sanski most i Ključ došlo do slijetanja kamiona s puta. Kako saznajemo, u ovoj saobraćajnoj nezgodi nije bilo povrijeđenih lica, a do nje je došlo zbog klizavog kolovoza i neprilagođene vožnje uslovima i stanju puta. Kamion pripada poznatoj hrvatskoj firmi Candid. Iz policije su još jednom upozorili sve vozače da prilagode vožnju stanju na putevima, obzirom na kišu, snijeg i susnježicu, ističu kako je na snagu stupilo obavezno korištenje zimske opreme, zbog čega će se u narednom periodu provoditi rigoroznija kontrola saobraćaja na ovdašnjim saobraćajnicama. U Bosni i Hercegovini i širom svijeta danas se obilježava Međunarodni dan osoba s invaliditetom 3. decembar. Tim povodom udruženja Apel iz Sanskog mosta, koje okuplja osobe s duševnim poteškoćama koje žive u ovom gradu, organizovalo je uličnu akciju na kojoj su predstavili svoje aktivnosti. Osnovni cilj obilježavanja ovog dana je poboljšanje kvaliteta života osoba sa invaliditetom kroz iniciranje međusobne saradnje i stvaranje partnerstva među postojećim udruženjima osoba sa invaliditetom, te na taj način ublažavanje posljedica socijalne isključenosti, kao i senzibilizacija javnosti na pristup osoba sa invaliditetom u zajednici i probleme s kojima se svakodnevno susreću, ali s naglaskom na mogućnosti kojima raspolažu. Emina Horozović, predsjednica udruženja, smatra kako se i pored teškog stanja u društvu može i mora posvetiti mnogo više pažnje i pomoći udruženjima koja okupljaju osobe sa invaliditetom. Mi kao udruženje prioritete dajemo našim članovima, znači, jer sve osobe sa psihičkim poteškoćama nisu a priori invalidi. Jedno od generalnih prava koje je zagarantirano Konvencijom Ujedinjenih nacija, a koju je potpisila i Bosna i Hercegovina, jeste pravo na rad. Naše udruženje pokušava kroz razne projekte da da priliku našim članovima da rade, da se zapošljavaju, da oni iskažu svoje kapacitete i samim tim zaposlen čovjek koji ima svoj vlastiti prihod se osjeća puno bolje, puno zdravije. Evo, danas smo dijelili promotivni materijal, dijelili smo kalendare, dijelili smo brošure u kojima je opisano, dato je malo više informacija o našem projektu kojeg smo realizirali sa sredstvima Europske unije putem Caritasa BiH, i na istoj brošuri su predstavljeni ostali korisnici granta iz Bosne i Hercegovine. Udruženje Apel je jedino udruženje ovakve vrste u našem gradu, koje broji oko 50 članova i u svom djelovanju nastoji pružiti podršku osobama sa problemima mentalnog zdravlja, organizirajući različite aktivnosti te pružajući pomoć u njihovom uključivanju u društvene tokove.
Generalna skupština Ujedinjenih naroda u oktobru 1992. godine na posebnoj zajedničkoj sjednici održanoj radi obilježavanja završetka desetljeća osoba s invaliditetom usvojila je rezoluciju da se 3. decembar svake godine obilježava kao Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Nakon donošenja te rezolucije, UN-ova komisija za ljudska prava u svojoj rezoluciji pozvala je zemlje članice da ističu obilježavanje 3. decembra s ciljem postizanja punog i jednakog uživanja ljudskih prava i sudjelovanja osoba sa invaliditetom u društvu. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom učenici i nastavno osoblje područne osnovne škole u Hrustovu ugostili su danas djecu s poteškoćama u razvoju koja su uključena u projekat NADA. Tom prilikom upriličen je i prigodan program koji su pripremili učenici ove škole. Učenici i nastavnici područne škole iz Hrustova su se potrudili da mališane iz projekta NADA ugoste na najbolji način, te su za njih pripremili mnoštvo zanimljivih sadržaja. Uz druženje i igru priličene su radionice na kojima su upravljene novogodišnje čestitke, a od strane nastavnika u ovoj školi poznatog sanskog muzičara Zlatka Safića organizovan je i zabavno-muzički program. Svi učesnici današnjeg programa nisu krili oduševljenje današnjim druženjem. Danas su našu školu posjetila djeca iz udruženja NADA. Mi smo ih pozvali u našu školu kako bi se bolje upoznali i družili. U prvom dijelu našeg programa smo pravili zajedno čestitke i tako jedni od drugih učili, a u drugom dijelu programa zajedno ćemo se igrati i družiti kroz muziku i ples. Nadamo se da vam se ovo druženje svidjelo i da će danas nastati neka nova prijateljstva. Mi smo danas u prostorijama naše područne škole Hrustovo primili djecu iz projekta NADA. U stvari danas je dan djece sa posebnim potrebama i mi smo eto, na organizaciju, inicijativu naše pedagogice, učiteljice Suade, cijelog menadžmenta naše škole, odlučili danas da ugostimo našu malu raju iz projekta NADA. Inače, mi se tradicionalno družimo kroz njihov koncert, znači koji je svaki put pred Novu godinu. E, ovaj put smo htjeli malo da ih primimo i u ambijentu naše škole, znači da se upoznamo. Inače, sam u nekoj ulozi uvijek pjevača na koncertu, a evo danas sam u ulozi učitelja. Ovdje družimo se sa malom rajom iz projekta NADA. Super nam je. Danas smo pozvani ispred škole Vrhpolje i zaista smo počašćeni. Gostoprimstvo je zaista divno, djeca su zajedno imali radionicu, izradi čestitki. Posebno nam je drago što smo pozvani na današnji dan, 3. decembar, gdje se obilježava dan osoba sa invaliditetom. I mi ćemo se svaki put odazvati svima koji misle na nas. Ovo je jedan značajan dan i hvala, hvala svima. Inače, projekt NADA postoji 15 godina i realizuje se u sklopu nevladine njemačke organizacije AVO. Radi se o jedinom projektu takve vrste u Sanskom mostu posvećenom edukaciji i socijalizaciji za djecu s poteškoćama u razvoju. Projekat je od velikog značaja kako za djecu, tako i za njihove porodice, koji u velikoj mjeri doprinosi njihovoj socijalizaciji, kao i prepoznavanju šire društvene zajednice na njihove probleme i poteškoće s kojima se svakodnevno susreću. Upravo su ovakve aktivnosti jedan od načina boljeg razumijevanja i međusobnog upoznavanja drugog i drugačijeg. Hitna transplantacija bubrega neophodna je za spas života Saudine Behremović iz Sanskog mosta, a kako bi se u Francuskoj uradio operativni zahvat, neophodno je prikupiti 60.000 eura. U sklopu humanitarne akcije koja se vodi posljednjih nekoliko mjeseci, jučer je otvoren i humanitarni broj kod BH Telekoma. Saudina je majka 14-godišnje kćerke, a prije izvjesnog vremena teško je oboljela na bubrezima i od tada svaki drugi dan putuje na tretman hemodijalize u 30 km udaljenu opštu bolnicu u Prijedoru. Međutim, liječnici su ustanovili kako je situacija s njenim bubrezima sve teža i da je transplantacija za nju jedini spas. Ja sam na dijalizi od 2018. godine, od marta mjeseca. Znači ništa, nikad me bubrezi nisu bolili, jednostavno sve ko gripa počelo. Ja odem radim hitno nalaze, ovdje doktorca i Dina me upućuje i tu saznajem da mi je kreatin veoma visok.
odatle me šalju za Bihać i u Bihaću mi saopštavaju da ću ja morat na dijalizu. I evo već 2 godine, znači konstantno idem svako drugi dan, prijedor na dijalizu. Nada u bolje sutro pojavila se zahvaljujući nevladinoj humanitarnoj organizaciji Otvorena mreža, koja pomaže projekte liječenja građana Bosne i Hercegovine u inostranstvu. Saudinina majka Sabina Smaka ponudila se kao donor i darivatelj bubrega za svoju kćerku, a preko Otvorene mreže organizovana je humanitarna akcija kako bi se prikupila neophodna sredstva za operaciju. Zahvat bi trebao da se obavi u poznatom kliničkom centru koji se nalazi u francuskom gradu Grenoblu. Kako bi se operacija što prije obavila, neophodno je prikupiti potrebna novčana sredstva u što kraćem roku, pa je u proteklom periodu za pomoć Saudini organizovan niz humanitarnih akcija. Prije možda mjesec dana sam stupila u kontakt sa batkom i on me stavio u taj program kod doktora gdje smo mi išli. 16. novembra smo bili u Sarajevu i tu je doktor pregledao sve naše nalaze, moje i mamine. Ona će znači biti donor ako bude sve u redu. I sad što kaže, čekamo da se iskupe ta sredstva i da se odradi taj zadnji nalaz da vidimo da li će ona moći, da li neće. Uglavnom nadam se da će moći. Akcija je pokrenuta, imaju brojevi žiro računa na mom profilu. Sinoć će pokrenuti broj Telekoma na koji svi oni koji hoće pomoć mogu donirati 2 marke jednim pozivom. Pa da je lako, nije. Teško jeste, ali jednostavno trudim se da ne mislim o tome. Kontam da će biti bolje. Zna da zadnja umire. Jednostavno, što kaže, ostali organi su zdravi, dok sam mlađa, pokrenula sam to da idem. Jer ne, samo gubiš, organizam slabi što se više na dijalizi. Ipak mlada sam osoba. Lakše podnijeti transplantaciju i sve. Do sada je prikupljeno pola sredstava, ali ne i cjelokupan iznos koji je potreban. Inače, Otvorena mreža, na čijem se čelu nalazi poznati Almir Čehajić Batko, glumac i voditelj, osnovana je prije 10 godina i vremenom se pozicionirala kao vodeća organizacija u pružanju pomoći i podrške oboljelim građanima u našoj zemlji. Svoje aktivnosti prezentira kroz otvoreni program pod nazivom Udri muški, koji se emitira na više radijskih i televizijskih stanica. Svi koji žele pomoći liječenju Saudine Behremović od sada mogu to učiniti i pozivom na broj 090-291-008, čime donirate 2 konvertibilne marke za Saudinino liječenje. Mladi sanski karatisti nastavili su serijom odličnih rezultata na velikim takmičenjima. Ovaj put uspjeh su ostvarili na velikom međunarodnom turniru u Banja Luci, na kojem su nastupili takmičari iz 6 država. Mladi članovi karate kluba Hurije i Sanskog mosta su još jednom dokazali da gdje god da se pojave, važe za jedne od najboljih i po običaju se penju na pobjednička postolja. Novi uspjeh ostvarili su u Banja Luci na međunarodnom karate turniru Kastra Open 2019. Radi se o jednom od najvećih turnira u Bosni i Hercegovini, na kojem je ove godine nastupilo čak 68 klubova sa 836 takmičara iz 6 država. Sanske Hurije su osvojile 14 medalja, a u ukupnom plasmanu su zauzeli 11. mjesto. Zlatnim medaljama su se okitili Faris Begović i Amina Spahić. Srebrnu medalju je osvojila Rehana Smajić, a bronzane Sanel Bešić, Arno Špoljar, Ajna Sinanović, Sureja Druganović, Ajdi Navdić, Minela Kalender, Merjema Žerić, Selma Agić, Ajna Špoljar, Ena Fatimić i Azra Merdanović. Na velikom sportskom događaju u Banja Luci veoma dobar uspjeh je ostvarila i Azra Memić, članica i trenerica kluba borilačkih sportova Sana, koja je osvojila srebrnu medalju. Od ove mlade i uzorite sportašice već smo navikli da se kući sa velikih takmičenja vraća sa osvojenim medaljama, ali je novi uspjeh značajan jer je Memićka još juniorka i u augustu je napunila 17 godina, a srebro je osvojila u konkurenciji seniorki u 21 kategorija minus 55 kg.
Uspjeh je svakako vrijedan pažnje kojim je nastavila sa odličnim rezultatima ostvarenim tokom ove i prošlih godina. Bitno je istaći da se Azra trenutno nalazi na 10. mjestu na evropskoj rang listi seniorke minus 55 kg, a takmičar je po nastupima i rezultatima na turnirima prati i boduje Evropski karate savez. Na kraju emisije govorimo o vremenskim prilikama. U većem dijelu Bosne će biti dosta magle i niske naoblake. Vjetar u Bosni slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. U Hercegovini umjereno jaka bura. Jutarnja temperatura zraka kretaće se između minus 9 i minus 3, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između minus 3 i 2 stepena. Na jugu zemlje do 10 stepeni. Poštovani gledatelji, pratili ste Hroniku Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.